Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu posljednja ovosezonska premijera, odnosno praizvedba baleta Smrt u Veneciji, nastalog u suradnji sa Slovenskim narodnim gledališćem iz Maribora, a balet kao koreografkinja, redateljica, autorica libreta i glazbene koncepcije potpisuje premijerno u tom kazalištu Valentina Turku, čiji autorski rukopis kritika naziva valentinizmom. I ovo je djelo utkala nogomet na sceni, ali i novi baletni žanr. Kultna novela iz pera Thomasa Manna Smrt u Veneciji najprije je oživjela na filmskome platnu u Viskontijevoj režiji. Nakon 106 godina živi u novoj kategoriji baletno-filmskom žanru. Svaki plesač u svakoj sekundi svog bivanja na sceni je iskren, kao da ga snimaš sa kamerom u close-up. 128. je ovo premijera Valentini Turku, ali prvo u rodnome gradu i na sceni uz koju je odrastala s roditeljima baletnim prvacima. Upravo je majci Maji, koja je igrala smrt u Šparemblekovim pjesmama ljubavi i smrti, posvetila novo uvedeni lik Anđela smrti. A pritom tako mali osobni homaž, moja pokojna majka umrla je 6.6. Premijera je 5.6. Ona vidi smrt ne kao kraj, nego kao putovanje. Uz njega sam kao prijatelj. Između nas je izvrsna kemija. A lik ide i uz moj karakter, pomalo sarkastičan. Gustava Aschenbacha doživljava kao heroja jer se cijelo vrijeme bori sa sobom. Prvo s umjetničkom krizom, a na kraju s obsesijom, 14-godišnjim Tacijem. Kad sam počeo čitati novelu, pomislio sam ja to ne mogu. Toliko je višeslojan u tom samo jednom mozgu. No na kraju sam ga otključio. Nema glavnih uloga. Svatko od nas ima priču za sebe. Moj je lik Tacio jednostavan, a opet pokazuje složenost odrastanja. Mannovu atmosferu naglašava Mahlerova glazba koja se isprepleće sa suvremenom. Uz ogoljenu scenu ona otkriva sadašnjost, narcisoidnu hiperprodukciju iz koje su jedini izlaz iskrenost, minimalizam, individualnost.